kako bi zajedno pratili pregovore Crne Gore sa Evropskom unijom u jednom od najtežih poglavlja, 23, koje se tiče vladavine prava. Od vlade traže da pregovori ne budu tajni. Ljubica Milićević. Da bi pomno pratili pregovore u poglavlju 23 i sprovođenje reformi na polju pravosuđa, osnovnih ljudskih prava i antikorupcijske politike, udružilo se 16 nevladinih organizacija. Da je dugoročni cilj djelovanja koalicije u stvari pružanje doprinosa osjetnom poboljšanju života građana i građanki Crne Gore. A da bi taj cilj ostvarili, osim pažljivog praćenja pregovaranja, zagovaraće izmjene zakona i adekvatno funkcionisanje institucija. No osnovno je, kažu, da vlada ima sluha za probleme svih struktura društva. I dalje više nego očigledna nespremnost donosioca odluka da se pitanje ženskih prava stavi na listu prioriteta. Oko 60% građana i građanki još uvijek misli da je homoseksualnost bolest. LGBT osobe su nepoželjne u okruženju, a vlasti, posebno na obrazovnom nivou, ne čine puno da se prihvatanje LGBT osoba dugoročno popravi. Zbog svega ovog, aktivisti civilnog sektora vladi poručuju. Od samog početka mora obezbijediti kontinuitet u informisanju građana o samom toku i fazama pregovaračkog procesa, ali i o tome kako će ne samo planirane, nego i ostvarene reforme uticati na suštinsko, stvarno poboljšanje svakodnevnog života građana i građanki. Crnogorski NVO aktivisti o pregovaračkom poglavlju 23 obučavali su se kod hrvatskih kolega. U koaliciji su CRNVO, Akcija za ljudska prava, CEDEM, CGO, CEMI, Evropski pokret, te organizacije koje se bore za ženska prava i okupljaju manjinske grupe, a pozivaju i ostale nevladine organizacije da im se pridruže.